Kada se krene na odmor, bitna je i zaštita od sunca, kako na samoj plaži, tako i u toku vožnje. Pa u nastavku pričamo o zatamnjivanju stakala. Za vas istražujemo kakve sve folije postoje i koje su razlike među njima. Verovatno niste znali da su prve folije na automobilska stakla montirane još krajem 70. godina, kada se jedan snalažljivi montažer dosetio da isproba folije za građevinska stakla na svom automobilu. Od tada promenilo se više tehnologija proizvodnje namenskih folija za autostakla. Da bismo videli koje folije su sada aktuelne, posetili smo Black Glass. Saznajemo da su od kvalitetnijih folija na našem tržištu najpopularnije folije sa aluminijumom ili legurom metala. Ove folije se proizvode u velikom rasponu nijansi od providnih i svetlih do najtamnijih nijansi, a garancija na ugradnju ovih folija kreće se od 7 do 10 godina. Kažu da su ovo najprodavanije folije zbog dobrog odnosa cene i kvaliteta koji se ogleda u stepenu toplotne zaštite, koji, kada su lumar folije u pitanju, omogućava smanjenje toplote i do 15 stepeni tokom letnjih vrućina. Ipak, vrhunsko dostignuće u sferi autofolija su folije sa nanokeramičkom osnovom, koje imaju do sada najefikasniju toplotnu zaštitu koja predstavlja ključno merilo kvaliteta folija. Na tržištu Srbije nanokeramičke Lumar folije pojavile su se krajem prošle godine u Black Glassu kao ekskluzivnom servisu za ugradnju ovih folija. A kao što se očekuje, za ove vrhunske folije, za koje se dobija garancija od 12 godina, potrebno je izdvojiti nešto veći budžet. Nakon odluke o vrsti folije koju želite za vaš auto, potrebno je da izaberete i nijansu zatamnjenja. U Black Glassu kažu da se vozači najčešće odlučuju za folije između 60 i 80% zatamnjenja na zadnjem delu vozila, a u ravni vozača, u skladu sa zakonom, preporučuju 30% zatamnjenja. Bez obzira koju nijansu izaberete od kvalitetnijih folija, stepen toplotne i UV zaštite skoro je isti kako kod tamnijih, tako i kod svetlijih folija. Iako su tamna stakla nekada bila rezervisana samo za opasne momke, danas kao posljedica klimatskih promjena postaju deo neophodne opreme za sve vozače. Čak i udruženja dermatologa širom sveta i Fondacija za borbu protiv raka kože preporučuju ove folije kao deo programa zaštite od štetnog sunčevog zračenja. Pored toplotne zaštite, folije utiču na estetiku automobila, pa nije čudno što mnogi vodeći proizvođači u svojim reklamama prikazuju nove modele automobila upravo sa zatamnjenim staklima. Za najbolji efekat folija potrebna je i profesionalna montaža. Iako postoje različite tehnike montaže, preporučuje se tehnika ugradnje folija sa vodom, bez skidanja tapacira i rastavljanja vozila. U Black Glassu ovaj postupak ugradnje koji ste vidjeli traje oko sat vremena.